Na terenu futbalskog kluba Radnički na Petom Puku juče i danas održan je uskršnji futbalski turnir Valjevo 2009. Drugu godinu za redom okupili su se najmlađi futbaleri iz 15 klubova iz Beograda, Lazarevca, Velikog Gradišta, Osečine, Obrenovca, Rume i Valjeva. Prvog dana nastupili su dečaci rođeni 1999. i 2000. dok su se danas takmičili futbaleri rođeni 1998. i 2001. godine. Zadelili smo se za te dečake koji nemaju organizovano takmičenje, tako da ovim turnirskim sistemom pokušavamo da okupimo što veći broj dečaka, da ih animiramo i da jednostavno pokažu neki svoj kvalitet u ovom trenutku koji posjeduje. Moram da se zahvalim ovom prilikom zaista na izuzetnoj pomoći porodice Vujić, koja nam je faktički jedina izašla u susret i pomogla nam da organizujemo po meni zaista uspješan turnir. Naravno, kada pričam o ovim mladim dečacima, pre svega treba reći da u ovom uzrastu dečake treba animirati za sport, ne toliko za samo takmičenje i praviti im neki pressing tipa rezultata koji će postići, već jednostavno da se igraju fudbala, što se kaže. Apsolutno se slažem. Nama uopšte nije prioritet ovdje da mi pravimo rezultat. Znači, prvenstveni cilj nam je animacija i normalno obuka, taktička obuka. Znači, kasnije kad budu već sazreli, oni će doći u staći da počinu da treniraju, da se nešto ozbiljnije radi. Naravno, i kakav je plan rada što se tiče ovih mlađih kategorija fudbalskog kluba Radnički posle ovog turnira? Znate šta, ja mogu sa zadovoljstvom da konstatujem da je fudbalski klub, znači omladinska škola u ekspanziji, da imamo zaista zavidan broj dečaka. Cilj nam je da od augusta mjeseca organizovano uzimo takmičenje sa kadetskom selekcijom, da bi zaokružili taj sistem rada u omladinskoj školi. Već posle dečake koji budu izašli iz kadeta uključivat ćemo u prvi tim, tako da ćemo od škole, kažem od najmanjih onih do prvog tima imati zaokružen sistem rada i nadam se da će to biti uspješno. Kao da nema razloga da ne bude, stvarno ovo je zaista ovo što smo uradili za ovaj vremenski period, 3 godine, zaista mnogo. Evo i pobjednika po kategorijama uskršnjeg turnira Valjevo 2009. U konkurenciji dečaka rođenih 2000. godine prvo mesto osvojila je ekipa Obrenovca, koja je u finalu savladala Beogradski Partizan rezultatom 2:0. U konkurenciji dečaka rođenih 1999. godine prvo mesto je osvojio Radnički iz Valjeva posle pobjede nad ekipom Fair Playa iz Beograda rezultatom 4:2 nakon boljeg izvođenja penala. U regularnom delu rezultat je bio 1:1. U konkurenciji dečaka rođenih 2001. godine mladi fudbaleri Obrenovca savladali su Krušik rezultatom 2:1, dok je također ekipa Obrenovca u konkurenciji momaka rođenih 1998. godine osvojila prvo mesto.